Hiljade ljudi u Magdeburgu formirale su juče ljudski lanac u znak sećanja na žrtve napada na Božićni sajam u tom gradu i suprotstavili se desničarskim ekstremistima koji, kako tvrde, žele da iskoriste ubistva za političku promociju. Stanovnici su se okupili na mestu gde je muškarac u petak projurio automobilom kroz Božićni sajam i tako ubio 5 ljudi i ranio 235 osoba. Inicijativa Ne daj mržnji priliku pozvala je na formiranje ljudskog lanca, a u akciji je učestvovala i biskupija Magdeburg. Policija je saopštila da je učestvovalo 4... Naslovna strana današnje Politike donosi intervju sa Miloradom Dodikom. On kaže: moramo u miru da dočekamo svetske promene. Takođe, Politika danas piše o razgovoru Lavrova i Vučića koji se desio juče, ali piše i o tome da Elon Musk glasno podržava evropsku desnicu. Fotografija sa Đorđe Melonije na naslovnoj strani današnje Politike. Večernje novosti danas o Kurtijevom udaru pred izbore. Izbacuju Srpsku listu sa listića. CIK u Prištini nije proglasio spisak kandidata za poslanike. To će nam biti jedna od tema u narednim minutima. Naslovna strana današnjeg Blica donosi priču o slučaju Ribnikar. Vodili ga u streljanu, iako je imao dijagnozu. Roditelji traže maksimalnu kaznu za Kecmanoviće. Na naslovnoj strani današnjeg Kurira pritisak. Trump kaže: Evropa mora da plati za svoju odbranu. Ovo je analiza između ostalog u današnjem Kuriru Boška Jakšića. Dakle, na naslovnoj strani današnjeg Kurira takođe opasnim igrama. Kurti hoće da Srpskoj listi zabrani učešće na izborima i to je jedna od tema. Informer, Ponoš preti, bit će krvi ako nam ne date vlast. Vučić će morati da pristane na prelaznu vladu pre ili kasnije pod pritiskom ulice, jer ovo što se dešava na ulici lako može da dovede do nečega što je mnogo više od hematoma na nečijoj glavi, poručio je Ponoš. Vučević poručuje da SNS nikada neće glasati za tehničku vladu. Takođe, Hill, američki ambasador, je poručio da Srbija ne stoji iza napada na Ibru i donosi fotografiju na naslovnoj strani između Roberta Fica i Putina. Fico ima pakt sa Putinom, Panamu i Grenland. Terasija iz Južne Amerike. Novi predsjednik Amerike pravi svetsku imperiju, piše Srpski telegraf, dok Alo na naslovnoj strani danas o tome da je sad sve jasno, protiv Vučića se udružili, lažna fontana otkrila prava lica, pa je na naslovnoj strani nekoliko javnih ličnosti. Dakle, Ivana Španović, Nataša Kandić i pevačica Selma Bajrami. RS, zimski raspust počinje danas. Do kada đaci mogu da poprave ocene i kada će biti dodela knjižica, to možete sve da pročitate na portalu k1info.rs. Produženi boravak u školama gde postoji biće organizovan do 27. decembra. To su naveli iz Ministarstva prosvete. Na naslovnoj strani našeg portala Nikola Tesla aerodrom se oglasio. Dakle, da li će da se zagrejete i razveselite u hladnim danima? Dakle, ne služi. Na to smo pripremljeni. Ali da li smo pripremljeni na ono što se dešava u Bosni i Hercegovini, odnosno Republici Srpskoj? Iskreno, ovih silnih najava koje je Trump imao evo samo u prethodna 2 dana. Da uzmemo... 2 godine kasnije izabrali su me ti isti studenti da budem član Skupštine Beogradskog univerziteta. Omladinski politički aktivista. Ja sam profesor. Da li